Od 92. godine do 95. 28. divizija se borila, branila, osvajala, a onda je izvršila i nešto nemoguće. Uradila je ono što nije bilo poznato u vojnom riječniku. Proboj jedne divizije kroz neprijateljsku teritoriju. Pozivam svjedoka proboja, Šemsudina Šemsu Muminovića, dobitnika Zlatnog Ljiljana, komadanta 206. Viteške Zvorničke brigade i komadanta IKM-a 24. divizije u vrijeme proboja. Drage porodice šehida, dragi porodice ratnih vojnih invalida, dragi heroji preživjeli marš smrti, put slobode, dragi srebreničani, od srca vam čestitam 18. godišnjicu, 16. kad smo uspjeli se spojiti sa snagama koje su išle iz Srebrenice. Mnogi barataju različitim podacima ko je sve i šta je radio i ko je napadao na Srebrenicu. Da bi se razbila ta zabluda, treba da bude jasno samo u kojoj se situaciji nalazila enklava Srebrenica i Žepa i kojim je jedinicama Vojske Republike Srpske i Jugoslovenske narodne armije, odnosno Jugoslovenske armije, bila okružena. I ta cifra dostiže brojku 23.000, a mnogi pričaju da su dva tenka napala, što nije tačno. U operaciji Krivaja, na presjecanju enklave Srebrenice i Žepe, shodno direktivi koju je potpisao general Mladić, jasno stoji u direktivi 7.1 i 7.2 odvojiti enklavu Srebrenice i Žepe, a zato su bile angažovane jedinice iz sastava Istočno-Bosanskog, Drinskog i dijela Sarajevsko-Romanijskog korpusa, uz obilatu pomoć Vojske Jugoslavije, odnosno Užičkog korpusa iz rejona Ljubovije i stalnog istorijonog komandnog mjesta Novosadskog korpusa iz rejona Gučeva. I ta teza zauvijek treba da padne, jer je sila napala s ciljem, jasno u Krivaji je napisano, odvojiti enklavu Srebrenicu i Žepu. Sami su svjedoci šta se desilo. Ja bih pričao o drugim stvarima još, od onoga šta se zbivalo u zoni odgovornosti 24. divizije na putu i jedinicama koje će pokušati da se spoje sa snagama iz Srebrenice. Naser je u svom govoru istakao par stvari, ali nije istakao sljedeće. 11. jula u 16 sati dobili smo podatke da je Srebrenica pala. Kad smo tražili pomoć od drugog korpusa, komadant drugog korpusa Sead Delić nam je rekao da slušamo PEB, odnosno da pratimo šta će se dešavati i da sjedimo mirno u Tuzli ili Živinicama. Mi nismo poslušali Delića, nego smo se samo organizovali. Skupili smo dobrovoljce koji su bili na školovanju u Zenici, prije svega Podrinjce koji su bili uz Nasera i dio Podrinjaca s područja opštine Zvornik, Vlasenica, Bratunac i Srebrenica koji su bili u 24. diviziji na stadionu Slavena i odmah krenuli prema Nezuku jer smo pretpostavili da će te jedinice izaći. Zahvaljujući prije svega i Naseru Oriću, uspjeli smo 16. probiti taj koridor. Ali moramo staviti ovdje jasno do znanja. Samo dvije čete iz drugog korpusa, odnosno iz 21. i 22. divizije su bile prisutne kad se radio proboj. Šta je bilo sa ostalih jedinica drugog korpusa? Ako je bilo sve oslonjeno na 24. diviziju, a njene udarne jedinice su se nalazile na oslobađanju Sarajeva, da bi vratili jednu brigadu, 242. gdje je posle rahmetli komadant te brigade trebao da ide na vojni sud, što je se samovoljno vratio sa Sarajevskog ratišta. Stoga, jedinu pomoć koju smo dobijali bila je pomoć
u materijalno-tehničkim sredstvima koje nam je nesebično slao naš rahmetli predsjednik Alija Izetbegović. Sva ostala pomoć od drugog korpusa svela se na prisluškivanje. Od prisluškivanja nema ništa. I heroji koji se spojili, ne znajući da li odavde idu, sila iz drugog korpusa koji je bio najmnogoljudnije mogla ući u Zvornik. Nismo tu pomoć imali, samo smo se organizovali i uspjeli uraditi ono što se moglo u tom momentu da spriječimo kompletan pokolj. Hvala vam puno.